Takmičenja održana u prostoru Master centra Novosadskog sajma okupilo je 196 takmičara, među kojima je bilo njih 47 iz 18 zemalja sveta. U jakoj konkurenciji šahista, od kojih je bilo 38 sa međunarodnim titulama, velemajstor Dejan Pikula sa 7,5 poena triumfovao ispred tri ruska igrača. Pomenimo da je najbolje plasirani Novosađanin bio velemajstor Siniša Dražić. Veteran turnira bio je FIDE majstor Milan Ilić sa 80 godina, a najmlađi učesnik sedmogodišnji Andrej Ljepić, obojica iz Novog Sada. Ovaj turnir, na kojem je učestvovalo i 27 šahistkinja, a čak 75 učesnika mlađih od 20 godina, ujedno je bio tretiran kao žensko i omladinsko prvenstvo Vojvodine. Titula najbolje pokrajinske šahistkinje pripala je Jovane Miljković sa 6 poena, a najbolji omladinac bio je Nenad Todorović sa 7. Trofeje i nagrade pobednicima na svečanom zatvaranju dodelio je predsjednik Šahovskog saveza Vojvodine Miroslav Kopanja.